godine obeležava se 70 godina Evropske organizacije za nuklearna istraživanja. Tim povodom predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić juče boravio u Ženevi gdje je učestvovao na obeležavanju ovog jubileja. Vučić se također sastao i sa svetskim zvaničnicima, predstavnicima međunarodnih organizacija i članovima srpske zajednice koja radi u ovoj organizaciji. Javno preduzeće Srbija šume juče obeležilo 33 godine postojanja i rada. Tim povodom simbolički su zasađene 33 sadnice, a plan je da se u budućnosti ide i na 4000 hektara novih sadnica, kako je istakao premijer Republike Srbije Miloš Vučević koji je prisustvovao obeležavanju ovog jubileja. Vučević je također istakao kako je veoma bitno da Srbija šume proširi svoje kapacitete. Danas će u Novom Sadu biti potpisan ugovor o izgradnji mosta sa pristupnim saobraćajnicama i rekonstrukciji postojećeg tunela sa liftovima do gornjeg platoa Petrovaradinske tvrđave. Ugovor će potpisati ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić i predsjednik kineske kompanije Shandong Zhuang Yung uz prisustvo premijera Srbije Miloša Vučevića. Juče je u Berlinu održan ministarski sastanak Berlinski proces na kojem je boravila i Srbija, ministar spoljnih poslova u vladi Republike Srbije Marko Đurić. Tim povodom istakao je kako smo poslali snažnu poruku da ćemo sa svakim od naših suseda raditi na unapređenju ekonomske saradnje, saobraćajne povezanosti kao i u oblastima naučne i omladinske razmjene. 55. Međunarodni susreti dece Evrope počinju danas. Susreti imaju za cilj da se kulturna baština našeg kontinenta približi najmlađima. Skup će otvoriti predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije Ana Brnabić, koja će se potom sastati sa šefom misije OEBS Janom Bratuom. Forum o besplatnoj pravnoj pomoći danas će biti održan u Novom Sadu. Forum će odgovoriti na pitanje koja će besplatna pravna pomoć moći da se koristi i na koga će se odnositi, kao i šta konkretno podrazumeva ovaj termin. Tim povodom javnosti će se obratiti i ministarka pravde Republike Srbije Maja Popović. Danas će biti potpisan novi kolektivni ugovor s kojim se proširuju prava zaposlenih u Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Ugovor će potpisati ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nemanja Starović, direktor Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Relja Ognjenović i predsjednik samostalnog sindikata zaposlenih u fondu Nebojša Dinić. Sajam ekologije i 55. Međunarodni sajam lova i ribolova Lorist počinju danas u Novom Sadu. Na sajmovima nastupa više od 120 izlagača iz Srbije i inostranstva. Predsjednica pokrajinske vlade autonomne pokrajine Vojvodine Maja Gojković otvorit će ove dve značajne manifestacije. Prigodna poštanska marka u čas 75. umetničke sezone ansabla narodnih pesama i igara kolom javnosti će biti predstavljena danas. Na promociji će govoriti i vede direktora javnog preduzeća Pošte Srbije Zoran Anđelković i vede direktora ansabla kolo Zdravko Ranisavljević. Za petak, 4. oktobar, predsjednik Skupštine opštine Velika Plana Dušan Marić zakazao 8. redovnu sednicu Skupštine opštine u 8 časova. Prema predloženom dnevnom redu pred odbornicima su pitanja koje se odnose na opštinski štab za vanredne situacije i njegov budući rad. Odluka o raspisivanju dobiti iz 2023. godine za javno-komunalno preduzeće Miloš Mitrović i javno-komunalno preduzeće Gradska toplana također su na dnevnom redu. Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana Velika Plana u saradnji sa Srbijagasom nastavlja radove na priključenju građana na distributivnu gasnu mrežu na teritoriju opštine Velika Plana. Trenutno se radovi izvode u Krnjevu. Predsjednik opštine Strahinja Pavešković izjavio je kako je priključenje na ovu gasnu mrežu važan korak u poboljšanju kvaliteta života naših građana, kao i u podizanju energetske efikasnosti. Opština će nastaviti da ulaže u razvoj infrastrukture kako bi svaki stanovnik imao pristup ovom vidu energije, istakao je Pavešković. Juče je s radom počelo savjetovalište za mlade i to u prostorijama školskog dispanzera Velikoplanjanskog doma zdravlja. Savjetovalište će jedne nedelje raditi od 12 do 14 časova, a jedne nedelje od 16 do 19 časova. Sinoć u Velikoplanjanskoj gradskoj biblioteci Radoje Domanović održano predavanje posvećeno obeležavanju 200 godina od rođenja istaknutog srpskog pesnika i romantičara Branka Radičevića. Predavanje je održao srpski književnik i direktor Brankovog kola Nenad Grujičić. Vreme danas tmurno i promenljivo oblačno sa mestimičnim sunčanim intervalima. Najniža temperatura biće 6, a najviša 24 stepena Celzijusovih.